si vi upravo gledate epizodu broj 12 i danas nastavljamo dalje. E, koliko nam je to para ostale? 69.000 smo potrošili, 56 nam je ostalo, 17 ih je otišlo na odmor. Samo. Znači svi. Znači bankrotiran sam. Radimo samo sa jednim čovjekom. Nevjerovatno. Tako će se zvati ova epizoda. Radimo samo sa jednim čovjekom. Idemo u bankrot sa jednim čovjekom. Wow. Pa to nema nigdje. Ja se izvinjavam, ja sam malo pospan, tek sam ustao. Majka moja mila, ću samo sa jednim čovjekom. Da, znači, ne moramo čistiti nikako. Eto, opet išemo. Znači, cijeli ovaj mjesec ćemo naći jednim čovjekom. Pa dobro, što fali? Ne fali, vela, brate, mi ništa. Ništa. Baš me zanima koliko ćemo otići u bankrot sa njim. Umeđu nećemo puno, ko će znati. Osiguranje, ništa to, ništa to. Ukupno 57.000. A dobro, osiguranje će 200 dolara mjesečno. E, idemo na ovo. Gremo jednako ko su serveri. Na 97% isto. Samo da će imam dajeti. Ovo je ludilo majke. Ludilo. Ajde, pozdrav ćemo što ću, što ću. Pozdrav ćemo ovo. Na nisto način nisu trebali popraviti. Ajde da vama potrošimo para. Eto, sigurno smo 90% sad. A igrat ćemo znači napraviti još jednu na epizodu. Jer me čini da nećemo bankrotirati sad. Nula ljudi. Pa dobro. Znači trebat će nam puno više para nego... nego sad što smo znači uzeli. Uzeli smo 500.000, a trebali smo bar jednom... pa šta znam, 2-3 miliona imati. Da bi mogli znači da počnemo sa firmom. Da je to puno lagat. Lagat u kompjuter i tako to. Znači eto mi smo za koliko to? 5-6 mjeseci je bankrotirao. Ja 5-6. Od januara do jula. A sad je juli. Znači da smo januar počeli tako. Ja mislim da jesmo. Pa nema to puno. Nema na koliko su serveri posto. A ovdje ga još uvijek se treba provjeravati, nikad se ne zna ovaj. Idemo buka u ovoj sobi 85 decibela, temperatura na nuli. 0%. Znači, ovdje znači ne treba baš toliko znači da bude ovaj u ovoj sobi serverima, sa serverima ne treba da bude ovaj toliko vruće jer se zagrijavaju, brzo se zagrijavaju, zato smo stavili ovu jednu lampu ovdje ovaj, a mi ima još ovdje par ovih, ima jedan i ja mislim još jedan da sam stavio ovdje neki. Da, evo ga, znači 3 ukupno tu imamo. Zato znači temperatura evo ovdje 0. Ovdje 21, znači to je idealno. Stvarno je baš idealno, ali eto, idealna temperatura je sobna temperatura, to je temperatura broj, temperatura broj. Temperatura 25 stepeni. I ne treba više da bude uopšte.
Da, znači ovo je ovdje u igrici sedmi dan. Znači sedmi dan i epizoda je broj. Koja? Broj 12. Šta je broj 12? Ništa. Dosadno, dosadno bez ratinka, ovo dosadno, boga. Idemo dalje. Dan 8 u igrice. 90% od servere. Sad ćemo da pozdravimo stacicu, ona je oko njegovog stola je prljava. Pa to nije puno ići prljava. Dobro je to, dobro je to. Malo ćemo sad da usporimo. Stvarno, malo ubrzat ćemo, hajde, koga šiša. Nek dođe do broja 4 pa ćemo da odjavimo epizodu. Najkraću koja je do sad bila. Moje ime je bilo Dextro Ace, ja vi ste gledali epizodu broj 12 Software Inc. I ostavite like, share i subscribe, a mi se vidimo u idućoj epizodi.